Razvoj nauke i obrazovanja je važna osnova za nadogradnju cjelokupne privrede BiH, te jačanje konkurentnosti i ekonomske stabilnosti zemlje i regiona, izjavio je predsjedavajući Savjeta ministara Denis Vizić na regionalnom forumu inovacija, tehnologije i preduzetništva Sarajevo Unlimited 2018. Naš cilj je da smanjimo disproporciju između postojećih prirodnih potencijala sa kojima raspolažemo i naravno stepena njihove iskoristivosti u ovome momentu, ali na način da takvo stavljanje u funkciju ekonomskog razvoja Bosne i Hercegovine bude bazirano na struci, na znanju, na vještinama, na inovatorstvu i konačno na zaštiti okoliša, odnosno na načelima održivoga razvoja. To nije moguće postići bez prenosa znanja i iskustava, bez transfera novih tehnologija koji će povećati konkurentnost i kompetitivnost privrede Bosne i Hercegovine. Ministarstvo komunikacije i transporta BiH u protekle dvije godine organizovalo je dvije konferencije za razvoj softverske industrije u BiH koje su donijele konkretne rezultate. Na trećoj konferenciji inovacije i tehnologije potpisane su zajedničke izjave i memorandum o razumijevanju. Upravo cilj ove konferencije je da kroz neposrednu i otvorenu komunikaciju naši mladi ljudi, naše mlade startup kompanije ostvare kontakte sa predstavnicima prije svega Narodne Republike Kine. Po informaciji došlo je preko 200 na ovu konferenciju i po informaciji koju smo dobili iz kineske ambasade, nikada u modernoj historiji Bosne i Hercegovine ovolika delegacija Kine nije bila prisutna u Bosni i Hercegovini. U kontekstu brzog razvoja nove industrijske revolucije, kineska strana je spremna da zajedno sa zemljama centralne istočne Europe koristi kompletarne prednosti, radi na zajedničkom stvaranju, unapređenju inovacije i dijeljenju njenih rezultata. Podržava svoja preduzeća da ostvaruju saradnju u inovaciji u skladu sa tržišnim pravilima i komercijalnim principima na osnovu stroge zaštite intelektualnih prava, te grabi prilike nove industrijske revolucije i konzistentno razvija i povećava nove pokretačke snage za svoj razvoj. Nadam se da će ova konferencija unijeti novu dinamiku u saradnju 16+1 i odnose između Kine i Europe. Na najvećem regionalnom forumu inovacija, tehnologije i preduzetništva koji je otvoren sinoć okupilo se više stotina stranih delegata, desetine kompanija, predstavnika državnih institucija, vlada i ministarstava zaduženih za razvoj, tehnologiju, privredu, nauku i inovacije, istraživačke i naučne institucije, ali i predstavnike akademske zajednice, korporacija, tehnoloških parkova te kreativnih start-upova.